Banke će na kraju godine imati povećane prihode kojih verovatno ne bi bilo da nije bilo pandemije, odnosno mera moratorijuma Narodne banke Srbije. Centar za evropske politike smatra da bi banke u Srbiji mogle da otpišu deo duga po osnovu kamata nagomilanih za vreme moratorijuma kako bi ublažile teret duga stanovništvu. Naime, 1. oktobra istekao šestomesečni zastoj na otplatu dospelih obaveza prema bankama i davaocima finansijskog leasinga koje su banke u Srbiji bile u obavezi da ponude dužnicima. Međutim, tokom tog perioda kamate na kredite su normalno tekle i obračunavale se i sada dospevaju na naplatu. Plaćanje rata plus nagomilane kamatne stope biće značajan udar na finansije građana, naročito kada su u pitanju kamate na kreditne kartice, budući da su kamate na takvu potrošnju najveće, a udeo plaćanja kreditnim karticama veliki i sve više raste, ističu u Centru za evropske politike. Mesečna kamata na dinarsku potrošnju, kako preciziraju, varira i kreće se i do 35,36% u zavisnosti od banke i od tipa kreditne kartice, dok su kamate na potrošnju u evrima između 15% i 20%. U uslovima kada je referentna dinarska eskontna stopa Narodne banke Srbije 1,25%, a Euribor trenutno u negativnoj zoni minus 0,5%, to kreira ogromnu razliku između cene po kojoj se banke zadužuju i cene po koje se zadužuju građani. Tako je kreirana situacija da će većina banaka na kraju godine imati povećane prihode po ovom osnovu, jer će u svom bilansu uspeha imati dodatne prihode kojih verovatno ne bi bilo da nije bilo pandemije, odnosno mera moratorijuma Narodne banke Srbije. Marko Obradović, saradnik Centra za evropske politike i koordinator radne grupe u Nacionalnom konventu u Evropskoj uniji, kaže da se s obzirom na okolnosti negativan Euribor bankama praktično isplati da pozajmljuju novac. Moglo bi se očekivati od banaka da, budući da su do sada pokazivale visok nivo društveno odgovornog ponašanja, budu svesnije težine situacije sa kojom se stanovništvo susreće i da izađu sa predlogom o otpisu dela kamatnog duga, rekao je Obradović. A postoji tri načina, odnosno modela otplate. Jedan je period otplate se produžava sa dužinom trajanja moratorijuma dok se kamata obračunava tokom zastoja i pripisuje dugu i ravnomerno raspoređuje na broj preostalih rata. Druga, da dužnik može da odjednom plati preskočene rate nakon čega nastavlja da plaća potpuno istu ratu kao i pre uvođenja moratorijuma, a isti mu ostaje i rok otplate. I treći model je da dužnik može da plati samo kamatu, a rok otplate kredita se produžava za broj rata za koji je važio moratorijum.